فسوف أعود يا أمي أقبل رأسك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد, دوشا نامي ميسيس رمزان اسمي مي دوبرو زنامو شتاي ميسيس رمزان. Međutim, i pored toga, mnogi pitaju zašto da posti. Zvana. U osnovi ovo pitanje ne bi trebalo da se postavi, ali zato što imaju oni koji pitaju ovako pitanje, kažemo njima. Iz naše brige za njih, iz naše brige prema njima i iz naše ljubavi prema njima. Pa kažemo, prije svega odgovor je jednostavan, a to je zato što je Allah subhanahu wa ta'ala tvoj gospodar, a ti si njegov rob. Pogledajte ova dva svojstva. Allah tvoj gospodar, a ti si njegov rob. Pa ako je neko nekome rob, onda u njemu biva pokora. Pa onda njemu biva pokora. Isto tako treba da znamo da od Allaha i subhanahu wa ta'ala posebnosti jeste to što je on savršen, to što je on potpun i što nema nikakve manjkavosti. Sama činjenica da je Allah subhanahu wa ta'ala savršen i da je potpun i da nema nikakve manjkavosti. To povlači za svom sljedeću stvar, a to je da kada veličaš, veličaš samo Allaha, gospodara svjetova. Kada se nadaš, nadaš se samo Allaha, subhanahu wa ta'ala. Kada se bojiš, da se bojiš samo Allaha, subhanahu wa ta'ala. Kada se okrećeš, da se okrećeš samo njemu. I kada postiš mjesec Ramazan, da ga ne postiš osim radi Allaha, subhanahu wa ta'ala, gospodara svjetova. I sve ove stvari koje sam ja sada spomenuo, moraju biti prožete kroz dvije stvari. Ljubav, potpuna ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala s jedne strane i kroz potpunu poniznost prema Allahu subhanahu wa ta'ala s druge strane. I kada se ove dvije stvari spoje, tada ti bivaš rob prema Allahu subhanahu wa ta'ala. To jest kada postiš zato što Allaha subhanahu wa ta'ala voliš i zato što si ponizan Allahu subhanahu wa ta'ala gospodar svjetova. I ova stvar povlači za sobom, na ovu stvar ukazuje girazu i šerijat i fitra na koju Allah subhanahu wa ta'ala stvorio samog čovjeka. A to je da sve ove stvari, uključujući i post mjesec Ramazana, budu radi Allaha subhanahu wa ta'ala, a ne radi nekoga drugoga. Tako da onaj koji svoju ljubav da Allahu subhanahu wa ta'ala i ponizi se radi Allaha subhanahu wa ta'ala, kroz post mjeseca Ramazana, neka zna da mu je Allah subhanahu wa ta'ala otvorio velika vrata dobra. A kome Allah subhanahu wa ta'ala otvori velika vrata dobra, to jest vrata posta, neka zna da mi Allah subhanahu wa ta'ala otvori vrata dženneta. Jer u džennetu imaju vrata za koja poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da se zovu babu rejan. To su vrata za postače. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, kaže inna fil dženneti baben yuqalu lahu rejan. Zaista u džennetu imaju vrata koja se zovu rejan. يدخل منه صائمون لا يدخل منه غيره. Kroz ta vrata će proći postači i niko više. U drugom rivajetu kaže kada prođu kroz ta vrata, da će se vrata zatvoriti i niko osim njih neće više proći kroz ta vrata. Znači pogledajte blagodati svana samog postača. Pa gdje ti je razum i gdje ti je pamet. I zato budi od onih koji će proći kroz vrata Rajan, vrata postača i ući u džennet. A ne od onih koji će proći kroz džehennemska vrata, vrata boli, vrata tuge i vrata jada.